أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu na svim blagodatima. Neka je salavat i selam na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Amin ya rabbel alamin. Poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. U narednim trenucima govorit ćemo o jednom veoma kratkom hadisu, a koji po svom sadržaju ima velika značenja. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je poslanik alejhi selam rekao: "Khuffatil jannatu bil makarihi wa khuffatin naru bil shahawat." Džennet je opasan sa poteškoćama, a džehennem je opasan sa užicima. Ovo je jedan od hadisa u kojem je do izražaja došla poslanikova rječitost, a to je da sa malo riječi ukaže na velika značenja i velike poruke. I doista, kao što sami vidite, u nekoliko rečenica opisan je i džennet i džehennem. Da je džennet opasan sa tegobama, a da je džehennem opasan sa užicima. Pojašnjenje ovog hadisa nalazim u jednom drugom, malo dužem hadisu, kojeg prenosi Ebu Hureyre, u kojem stoji: kada je Allah Đelešanuhu stvorio džennet, poslao je meleka Džibrila da ga vidi. Kada ga je Džibril vidio, rekao je: tako mi tvoje veličine, kogod bude čuo za njega, nastojaće da uđe u njega. A onda je Allah Đelešanuhu naredio da se džennet okruži ili opaše sa tegobama ili poteškoćama. Pa je rekao ponovo Džibrilu: pogledaj sad džennet. Kada ga je Džibril vidio, rekao je: tako mi tvoje veličine, ja se bojim da u njega niko neće ući. Zatim je Allah Đelešanuhu stvorio džehennem i rekao Džibrilu da pogleda u džehennem. Kada ga je Džibril vidio i vidio kako džehennemska vatra i plamenovi jedan drugi nadvisuju, rekao je: tako mi tvoje veličine, kogod bude čuo za njega, nastojaće da u njega ne padne. A zatim je Allah Đelešanuhu naredio da se džehennem okruži ili opaše sa užicima i strastima. Pa je rekao Džibrilu: pogledaj ga sad. A kada ga je Džibril vidio, rekao je: tako mi tvoje veličine, bojim se da se niko od njega neće spasiti. Imam Nevevi rahimahullah kaže da se s ovim poteškoćama kojima je opasan džennet misli na trud u redovnom izvršavanju naredbi i farzova i obaveza i propisa koje je Allah Đelešanu u svakom pojedinačno propisao. Zatim kontrolisanje srdžbe, zatim opraštanje, blagost, dijeljenje sadake i svega onoga što čovjeku nekad može teško pasti. I ustrajavanju u svemu tome, kao i u čuvanju konstantnom od harama i bdjenju nad granicama između harama i halala. Dok se pod ovim užicima kojima je opasan džehennem misli na ovo svjetske haram stvari koje su našom uzvišenom vjerom zabranjene, kao što je pijenje alkohola, zinalu, kocka, blud i sve ono što čega se vjernik mora kloniti. Vjernik, draga braćo, da bi na putu prema džennetu išao, mora ima dva puta, a to je teži i bolji. Interesantno. Kako to? Pa, teško je ustati na sabah, ali je bolje. Teško je postiti Ramazan
kada su visoke temperature i kad je dan dug i do 18 sati, ali je bolje. Teško je dijeliti sadaku i pomagati, ali je bolje. Zato ko uspije na ovome da izgradi svoju dušu i svoj život, da uskladi sa ovim principima, zaista će uspjeti. Poslanik alejhiselam je rekao da je Allah dželešanu u hadisu kuciju rekao: pripremio sam u džennetu mojim iskrenim robovima ono što oko nije vidjelo, niti uho za to čulo, niti je čovjeku moglo naumpasti. Draga braćo, čuvajmo se varki dunjalučkih. Čuvajmo se onoga što nas može odvesti u džehennemsku vatru. Potrudimo se da savladavamo prepreke ka putu, ka džennet, na putu ka džennetu, kako bi uspješno završili ovaj prolazni život i postigli vječitu sreću, džennetsko boravište.